rahmetullahi wa barakatuhu, draga braći, sine, sestre. Mi smo evo na kraju Ramazana, ostalo nam je možda još neka 2-3 dana, Allah najbolje zna. Hvala Allahu Dželešanu koji nam je dao da doživimo, ispustimo još jedan Ramazan. Molim Allah tebareke ve teala da nas poživi u ibadetima, da dočekamo još mnogo Ramazana u našim životima, ispunjenih ibadetima i lijepim dobrim djelima. Svi smo mi, hvala Allahu Dželešanu, ili bar većina koji je Allah Dželešanu olakšao, omogućio, bili, jel, eto, možda više posvećeni namazu i noćnom namazu i učenju Kur'ana i samom postu kao osnovu ovoga mjeseca i zikru i dovi, sadaki i dobrih dijela, svega onoga što se moglo činiti u ovom mjesecu Ramazanu. Ali ako uzmemo da analiziramo sam ajet koji propisuje post, gdje Allah Dželešanu kaže, odnosno prijevod značenja, jel, stoji, o vi koji vjerujete, propisano je post kao propisano onima koji su bili prije vas, da biste se bojali. Odnosno, sama riječ takvaluk, la'allakum tattaqun, takvaluk jeste cilj ovoga mjeseca i na kraju ovoga mjeseca mi očekujemo ili bi trebali da dostignemo taj vrhunac zbog bojaznosti svojim postupcima, svojim djelima prema Allahu tebareke ve ta'ala. Post kao post jedan od najvećih dijela, jer Allah tebareke ve ta'ala ga istakao kao takvim, kaže Allah tebareke ve ta'ala hadise kudsi, svako dijelo pripada čovjeku osim posta, post je moj, ja nagrađujem za njega. Čovjek ostavlja, kaže, svoju hranu, svoje piće, svoje strasti radi mene. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha vonj ili miris, zadah iz usta postača draži Allahu od miska, odnosno mirisa miska. Taj osjećaj, odnosno ono što je sam post i sam Ramazan predstavlja kao medresa, kao škola, i treba da ostavi, mora da ostavi traga u našim životima. Stanje u kojima se mi nalazimo u Ramazanu, ili da kažem u kojim se nalazimo muslimani, od svih tih dobrih dijela, od posta i od namaza i noćnog namaza i sadake, je možda stanje u kojem bi svaki čovjek volio da bude proživljen. Jer zamislite čovjeka koji bude usmrćen, odnosno dođe mu melek smrti na sešti. Zamislite čovjeka koji uči Kur'an pa se samo pregne preko Kur'ana i ispusti svoju dušu. Zamislite čovjeka koji posti pa kao postač. Zamislite čovjeka, evo nevezano dakle za Ramazan, za post i za ovu temu, onaj koji preseli na hađu i tako dalje. Dakle, sva su to stanja u kojima bi čovjek volio da preseli. Neki dan sam čitao jednu lijepu ovakvu konstataciju, rečenicu, kaže nemojte reći Ramazan je prošao, ode Ramazan i tako dalje, ode nam gost, to nije tačno. Ramazan ne odlazi, Ramazan će ponovo doći, a možda nas neće biti. Samo Allah te bareke ve taala zna ko će sljedeći dočekati. Molim Allah dželle ve ala ovo večerašnje našem jel virtualnom sjelu poživi sve nas te bareke ve taala da dočekamo idući još mnogo Ramazanova i bat, ali mi ne znamo ko će dočekati. Ovo je samo naša dova, naša želja. Čovjek živi u nadi, u željama, a ko će uspjeti, odnosno ko će doći do tog nivoa da još isposti 30-40 Ramazana, Allah najbolje zna, jer nas večeras ovdje, jel danas ovdje s različitim godišnjim, odnosno jel, životnim dobama. Ono što bih ja volio da spomenem danas, na kraju samog ovoga mjeseca Ramazana, jeste da stavim dakle, onaj fokus na to šta jesmo li iskoristili nje. Jesmo li postigli taj nivo trpljivost u svemu onome čemu smo se odricali ili trebali da se odreknemo? Ili jesmo li pokazali tu strpljivosti da držimo tokom cijela zana? To što kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ima određeni broj ljudi koje Allah Dželešanu kod iftara onaj oslobodi od džehennemske vatre. Jesmo li postigli taj nivo? Jesmo li uspjeli svojim
one svoje nejake ruke kada je gestikulacija, da li smo mi onaj uspjeli kod Allaha te bareke taala sa tom svojom dovom doprijeti do njegovih vrata, pa da to stalno kucanje, da nam se ta vrata otvori, da zaslužimo Allahu te bareke taala njegovu milost i njegov oprost. Jesmo li mi iskoristili plodove Ramazana? Jer vjerujte, kada dođe onaj Bajram za 2-3 dana, inshallah taala, bit će teško ljudima zbog svega onoga što su propustili. Biće im žao što su mnogo spavali, biće im žao što su mnogo pričali, biće žao onima koji su pred televizijom sjedili, biće žao onima koji su maltene koristili 10 sati, više sati dnevno, držeći telefon da pišu, da komentarišu po kojekakvim društvenim mrežama, jer ja ne znam kako mnogi ne funkcionišu od njih, ona i drago mi zbog toga što ne znam, jer nekad i neznanje će čovjeka spasti. Govara da Ramazan mjesec, i rekao sam malo prije, škola za sebi treba da nam daruje Čehala, ali malo znam što prekida, ne znam do tebe ili do vam, ne znam da li ostalima protivcem prekida. Da li smo smijeli da reci nam, Halime. Ako Halalić je malo nam prekida nešto, ne znam da li je do tebe ili do nas, ali mislim da je ostalim prekida, kako pišu. Pa, ne znam, ja nemam onaj dobar internet ko vi u Švedskoj, ne znam, možda je do mene, možda je i opet do mene. Čuje li se sad? Sad čuje, nastavimo, idemo, budem. Dobro. Dakle, da li smo mi postigli taj nivo i bogobojaznosti, da li smo postigli te ciljeve, ono što nam nalaži, ili sad što nam treba ta škola da nas poduči, ramazanska škola, da li smo mi postigli taj nivo borbenosti da se lišimo svih onih loših navika prije Ramazana i grijeha koji su ljudi činili, ili ćemo dopustiti da naši stari običaji se loši običaje vrate u naše živote. Dakle, mnogo je pitanja koje možemo sebi postaviti, mnogo je misli koje mogu da kruže čovjekovim umom, ali ni u kom slučaju nemojte dopustiti da naše predanje, ja znam da su moji prijedodnici mnogo ljepše i mnogo bolje stvari govorili, jer imali ste pred sobom, odnosno halalte, imali ste priliku združiti sa velikim našim učenjacima, dajama, šejhovima, hafizima, doktorima i tako dalje. I vjerujem da su iskoristili mnogo toga. Meni je ostalo nešto malo mrvica da pokupim, da kažem ono što znam iz svog skrušenog, skromnog znanja. Onaj, molim Allah te barek da se okoriste i vi i ja. Ali hajte da pokušamo da učinimo ovaj Ramazan našom imanskom medresom, da to bude stanica gdje će se, kao što se recimo tanka gorivo, kao što tanka elektrika automobile, ili se puni telefon, da mi napunimo svoje duše, da mi napunimo svoja srca, da ispunimo svoje živote ili ostatak života, da ono što nismo iskoristili, da iskoristimo ostatak života, bude onako kako Allah te barek ve taala hoće da bude zadovoljan sa nama. Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad kaže propao ili ražem enfu, ili nije se okoristio, ili beskoristan je onaj koji je doživio Ramazan, a nisu mu oprošteni grijesi. Ili onaj koji je doživio noć kadra, nisu mu oprošteni grijesi. Ili onaj, što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čovjek koji doživi roditelje, a ne uvede ga u dženet, takav je propao. E isto vam i sa Ramazanom. Jer Ramazan je prilika za promjene, Ramazan je prilika da promijenimo svoje običaje, svoje riječnike, svoje odnose, da li se unutar porodice, da li prema svom gospodaru, prema samima sebi, da li prema svoje djece, prema komšiluku, dakle, totalno sredin. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako bude dan nekog od vas da posti, dakle može se misliti na farzi, na filu post, pa ako ga neko bude vrijeđao, neko ga bude psovao, neka kaže inni imrun sa'im, ja sam osoba koja posti. Dakle, post treba da spasi tebe od drugih, a i drugi od tebe. Jer ti postom pokazuješ, odnosno želiš i približavaš se Allahu te bareke ve taala djelom koje on posebno nagrađuje. Kaže Allah te bareke ve taala: "Saumu li wa nerzi bihi." Post pripada meni, ja nagrađujem za njega, da taj post te dovede do Allaha džashan njegovog zadovoljstva, jer tu promjenu koju trebaš ti da napraviš
Allah Đelešanu je opisao, kaže u suri Rahat, inna Allahe la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda, taj narod ne promijeni sam sebe. Ili kao što jedan citirao sa Mimberi, kaže, ko što Allah Đelešanu kaže na prvoj stranici preporoda. E to vam je taj ajet. Dakle, način ili put kako da se mi izmijenimo jeste prilika, Ramazan kao prilika, Ramazan kao šansa i ostatak našeg života poslije Ramazana. Mi svi znamo da imamo te neke sezonske ibadete, imate sezonski heftani, imate sezonski godišnji kao što je Ramazan, imate džumpe, onaj heftenu, imate dan Arefata, imate Zulhidžet će uskoro doći i tako dalje. Sve te stvari su nove prilike, ali dokad će se nama ukazivati prilike, to je već pitanje koje svako od nas treba da postavi sebe. Druga stvar, ako smo bili od onih koji su iskoristili Ramazan, ako smo se okitali svojstva bogobojaznih ljudi, ako smo fakat čuvali svoj post, ako smo klanjali noćni namaz, jer svaki namaz koji se klanja posle jacije i noćni namaz, i ona dva rekiata koja klanjate posle farza, on se računaje kao noćni namaz. I sve on, ali pravi noćni namaz u zadnjoj trećini, onaj noć, to je opće poznato. Ako smo se trudili, borili se protiv sebe i svojih strasti i svega onoga čemu duša ponire od grijeha ili čak mubah i dozvoljenih stvari kao što je hrana i piće i sve ostalo što je dozvoljeno, klonili smo se toga, trebamo se zahvaliti Allahu te barek tala, ali ostaje jedna stvar, draga braćo, cijenje sestre, a to jeste ustrajnost sve do trenutka kada će doći melek smrti. Nemojte da budemo poput oni koja je plela svoj plet, odnosno prela vunu, a zatim je raspetljavala i raščešljavala punu. Zamislite čovjeka, šta biste vi rekli onome koji desnom rukom kreči zid, a lijevom drži šlauf i sapira taj kreč. Šta biste rekli za njega? E tako vam je i u Ramazanu, tako vam je i poslije Ramazana. Zašto svoja djela da čovjek žrtvuje radi nečega ili nekoga nebitnog? Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle digresivno ulazim sa ovim hadisom, onaj, može se usko i vezati za našu temu, gdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko je bankrota među vama? Kažu ashabi radijallahu anhu, bankrota među nama je onaj koji nema zlatnika ni srebrnjaka, Allahu poslanici. Kaže Allahu poslanici, ne, nije to stvarni bankrot. Jer ima, vraću se na ovaj hadis, jer ima ljudi, koliko je oni ljudi koji kucaju na ljudska vrata, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa i kaže vrati zaloga ili dva, ili vrati se prazne ruke, da se zakunu Allahom, Allah bi ispunio njihove dove. E zato i ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pravi bankrota je onaj koji dođe na sudnji dan sa svojim djelima, ali učinio nepravdu onome, onoga opsovao, onoga udario, onoga uvrijedio, onome oteo i tako dalje. Pa onda Allah te bareke ve taala mu uzme njegova dobra djela i podijeli tim ljudima. Ko je taj koji će sve ovaj trud 29 ili 30 dana žrtvovati da ih dadne nekom drugom? Zbog čega, draga braći i sestre? Zbog čega to sve, ili kako sve to čovjek može da dopusti? Ili kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onog trenutka kada ne bude više ovaj njegovih dobrih djela, onda će se uzeti njihova loša djela pa natovariti njemu na leđa. Teška situacija, teško stanje na sudnjem danu da neko svoj post pretvori u glad, da svoj noćni namaz pretvori u umaranje. To su teške stvari i mi kao muslimani ne bismo trebali sebi te stvari dopustiti. Unazad možda jedno 2-3 godine pričam jedan brat šta znači ta ramazanska škola i kako je gledaju nemuslimani. Meni je to bilo zanimljivo. Molim Allah Dželešanu da uputi svakoga u ovu lijepu vjeru. Kaže, u Austriji je nejasno u školama, odgajateljima i profesorima i nastavnicima kako muslimanska djeca mogu tako rano da zaposte i da odole hrani i piću po čitav dan sa svojim normalnim, dakle, onaj životnim aktivnostima sve do zalaska sunca, jer posebno, dakle, onaj gore kod vas ili na zapadu, onaj ovi već koji su na zapadu, je kasno iftar. Čak što više, na primjer, u Švicarskoj sahat vremena i za naše evaktije u Bosni. Dok njihova djeca nisu onaj sposobni da svoju djecu odvoje ili da im spriječe
slatkiše zbog straha od gojaznosti ili dijabetesa ne mogu djecu da odvoje. Kako muslimanska djeca to mogu? Zato što je to škola. Učimo se od malih nogu, učimo se uvijek i vježbamo kako da sačuvamo svoja djela i tome podučavamo svoju djecu. Zbog toga ova druga stvar sam malo prije spomenuo, nikako ne smijemo dopustiti da naša djela budu samo smještena u onaj Ramazan, jer najgori je narod, najgora osoba, najgori čovjek je onaj koji poznaje Allaha samo u Ramazanu. Teške riječi, ja sam toga svjestan. Čovjek mora, kada dadne zavet Allahu te bareke ta'ala, kada uđe u vjeru, ne smije dopustiti da se poslije Ramazana vrati u loše običaje. Primjer radi. U Ramazanu više se primijeti ljudi u džami. Posle Ramazana, izostavljanje namaza u džematu. Dobro. Ali šta ćemo za onoga koji izostavlja namaz kroz, ili samo u Ramazanu klanja, ili samo dođe petkom, ili samo dođe na džumu? Nema Allah te barke ta'ala potrebu za postom čovjeka koji ne klanja. Ima jedna lijepa rečenica koja kaže za onoga koji ostavlja namaz, pa kaže ovako: dovoljno je to što se islamski učenjaci razišli oko tebe da li si musliman ili nisi. Da li si musliman ili si nevjernik, neuzubillah ta'ala. Zašto poslije Ramazana se ne može da klanja? Zašto se ne može klanjati pet vaktova? Zašto čovjek poslije Ramazana sebi dopusti da se vrati u grijehe? Uslušanje zabranjenih stvari, gledanje zabranjenih stvari od, šta ja znam, sapunica, filmova, pjesama. Zašto žene sebi priušte onaj hidžab u Ramazanu, posle Ramazana im ne treba? Zašto se posle Ramazana može hodati po kafićima i kafanama i disko klubovima? Zašto se može ići na koncerte, ne uzbila, čak što više neki će i Bajram da obilježi koji kakvim koncertima? Zašto se dopušta, zašto sebi čovjek dopusti da ide na mjesta koja se zna da su, eto da kažem, ono onako banalno šejtanska mjesta? Da ne ulazim u raspravu halal, haram, mekruh, nije, dozvoljena muzika, ne dozvoljena muzika, ja ću postaviti jednu, hajde kažem, jedno pravilo ili jedno pitanje, a vi tamo iza svojih mikrofona utišani i slobodno recite amin. Gospodaru moj, proživi me na sudnjem danu i usmrti me na ovome svijetu kao učača Kur'ana. Hoćete li reći amin? Amin. Gospodaru moj, usmrti me sa slušanjem muzike i proživi me na sudnjem danu sa slušanjem muzike. Hoće li neko reći amin? Normalan čovjek neće. Ne trebate uopće o dokazima halal, haram, jest, nije, treba, ne treba. Nemojte, uopće, ne treba vam to. Pošto ljudi često interpretiraju kuranske ajete ili hadise Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uzimaju pravila mutevatira, jahada i tako dalje, stalna rasprava. Ali hajte, učite pravu dovu, ta dova će pokazati šta biste više vi voljeli. Da vas Allah dželešanu usmrti kao one koji ga spominju, one koji uče njegovu knjigu, ili da vas usmrti kao one koji slušaju ili pjevaju, ne uzubila, u takvom stanju. Sve te stvari je poput onih žene što sam malo prije spomenuo, zašto u Ramazanu možemo sebi da priuštimo jedno stanje, a ne možemo da posle Ramazana ustrajemo na svemu onome u čemu smo bili u Ramazanu. Draga brat, sine, sestre, onaj ko uspije da završi mjesec Ramazana i da bude zahvalan Allahu dželešanu, da je potpunio svoj post, da je klanjao noćni namaz i ustraje nakon Ramazana u činjenju dobrih dijela, spomenut ćemo i nekad, onaj kasnije u sljedećim tačkama, treba da zna da je to jedan od znakova da su njegova djela prihvaćena. Dakle, da je Allah dželešanu prihvatio post. Isto kao onaj koji kad se vrati sa hađa popravi svoje stanje. Zašto se prije onaj ljudi su govorili ide se na hađu već u odmaklim godinama, da Allah oprosti grijeh koji je počinjen prije toga, da poslije nego što se vrati, poslije kad se vrati sa hađa, da čovjek taj, kad se kaže hađija, onda je fakat pojam hađije. Nama se neće reći postač, nama se neće reći namažija, ali taj post i taj namaz da nas odgajaju, da poslije Ramazana ustrajemo na onome na čemu smo bili u Ramazanu. Naši prethodnici su 6 mjeseci
poslije Ramazana plakali iz straha da li će im biti prihvaćena djela kod Allaha te bareke ve taala. Od znakova da su mu prihvaćeni, govorit ćemo tim znakovima, od znakova da mu je prihvaćeno neko dobro djelo, rob će biti uvijek poslije određenog ibadeta viđen u boljem stanu nego što je to bio prije. A jedno od najboljih stanja jeste zahvalnost Allahu te bareke taala na uspjehu, onaj koji je uspio da izađe ili da iskoristi ovaj mjesec, onako kako sam vam spomenuo malo prije na početku. Allah te bareke taala kaže: "Vojtetena rabbukum la in shakartum la yazidenakum", vaš gospodar je objavio, obznanio, oni ako budete zahvalni, on će vam još više dati. To poboljšanje čovjekovog stanja se može vidjeti i materijalno i duhovno. Materijalno ozareno lice, njegov duh u zdravom tijelu, a i sa duhovne strane on je uvijek spreman da uradi mnogo više da se žrtvuje za Allaha i na Allahovom putu i za Allahovu vjeru. Treća stvar, ustrajnost ili obožavanje do trenutka kada dođe smrtni čas. Svako od nas bi volio da ustraje ili bi trebao da ustraje, dakle taj isti da ustraje na pravom putu, na pobožnosti, na bogobojaznosti, da ne bude poput neuzbila lisice koja se pretvara jedan mjesec, obožava Allaha jedan mjesec, drugi ne obožava, opet kad dođe neka situacija, opet se posvjeti ibadet, onda posle toga ponovo se vrati neuzbila grijesima. Ne, ni u kom slučaju čovjek ne smije sebi dopustiti da nakon ovih lijepih perioda ibadeta on popusti, a sa druge strane se vrati u grijehe. Allah te bareke ve taala govoreći Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak." A ti ustraj onako kako ti je naređeno i oni koji su se pokajali sa tobom, to jest oni koji su krenuli pravim putem. Ili Allah džalaluhu kaže: "Fastaqimu ilayhi wastaghfiru." Vi ustrajete na onome što vam je on naredio i od njega oprosta tražite. Jer poslije Ramazana nisu vrata i ibadeta onaj zatvoren. Pored farzova, dakle ne govorimo na malo s farzovima, imamo i post onaj na file, imamo 6 dana ševala, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji isposti Ramazana, onda upotpuni sa 6 dana ševala, bez obzira da li je upotpunio 6 jedan iza drugih ili onaj da ih rasporedi u toku mjeseca ševala, kao da je postio čitav svoj život. Ima, doći će i u stvari bilo i prije i poslije Ramazana, znači biti i ponedjeljak i četvrtak da se posti, doći dana šuri, doći dana refata, doći će 9 dana zulhidžeta. Dakle, sve trenuci kada se može postiti. Davudov post kao najbolji post. Da li je onaj Ramazanom prekinuta ta praksa? Da li je, recimo, noćni namaz poslije Ramazana da, kao da ne postoji u našim životu? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Klanjajte noćni namaz, to je običaj vaših predaka, to je ono što vas približava vašem gospodaru, to je ono što vam uklanja vaše grijehe, sprečava vas od grijeha i udaljava bolesti od vaših tijela." Dakle, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o tjelesnom zadovoljstvu i onome što... I zbog toga je noćni namaz bio fakat kod selefa, kod prethodnika, nešto što je njih krasilo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Najbolji namaz poslije propisan je noćni namaz." Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem čita svoj život, onaj ti 23 godine davidskog života islama, je onaj svaku večer klanjao. Njemu je bilo propisano 6 onaj namaza. Nama nije uskraćeno, čovjek treba se navikne, treba da moli Allaha te bareke ve taala. Međutim, neko osjeća neku onaj prepreku pa kaže: "Ja imam problema, ne mogu da ustanem ili jednostavno ne ustaje na noćni namaz." Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Dobar je čovjek Abdullah, samo kaže da hoće da klanja noćni namaz." Ili klanjao je pa je ostavio noćni namaz. Hasan el-Basri kaže: "Ne postoji teže djelo koje može čovjek da čini, odnosno da se bori protiv sebe kao što jeste noćni namaz i da troši svoj imetak." Pa kaže, on nekomu je rekao: kakvo je stanje onih koji klanjaju noćni namaz od ljudi? Zašto su im ovako lica ozarena, svjetla lica? Kaže on, jedna lijepa njegova konstatacija, rahmehullahu ta'ala: "Oni se, kaže, svake noći osame sa milostivim, pa im je o milostivi darovao svoje svjetlosti." Subhanallah ilalim. Druga stvar koja pomaže kod noćnog namaza i u Ramazanu i poslije Ramazana jeste da se musliman kloni loših dijela, grijeha. Jedan čovjek je upitao Ibrahima ibn Edhema, rekao mu, kaže: "Ja ne mogu da klanjam noćni namaz, pa daj mi, kaže, lijek za to."
Kaže Ibrahim ibn Edhem, rahimahullah ta'ala, nemoj činti grijehe po danu, jer on je taj koji te postavi pre sebe onaj noću. Ako ti ne shvataš da je najčasniji položaj tvog, dakle tvoj položaj noćni namaz, znaj da griješnik neće biti time počašćen. Subhanallah. Neki čovjek je upitao, Hasan Basri je rekao, Ebu Said, ja, kaže, zaspim, odnosno legnem zdrav, hoću da ustanem noćni namaz, čist sam, pripremim se za to, ali jednostavno ne mogu. Kaže Hasan Basri, tebi su tvoji grijesi stavili u okove. Također, rahmehullah ta'ala kaže, rob počini grijeh koji mu uskrati noći namaz i uskrati mu post po danu. Zato, ja ne govorim o farzovima i vađima, ali kako može proći 330, odnosno 325 ili 6 dana u godini, a da čovjek sebi ne priušti nikada da posti. Ako su ljetni dane teški i dugi, onda dođe, ko što kaže Omer radijallahu anhu, evo došla vam je ganima, došao vam je plijen zimski, kratki dan i duge noći. Možete i klanjati, možete se i naspavati i odmoriti. A dani, po 10-11 sahati se posti, a dane da iskoristite u postu. Noćni namaz, ovdje dakle, sam htio posebno da istaknem kao jedan od svojstava Ramazana, jer teravija spada u noćni namaz, a je u noćni namaz koji se klanja sad u zadnjih 10 noći Ramazana, jeste upravo to dijelo koje spaja čovjeka sa Allahom tebareke ve taala, osamljuje se čovjek sa Allahom tebareke ve taala i kuca na Allaha vrata sa svim onim svojim jecajima i svojim domama i svojim ispruženim rukama i sa seždom, sa spuštenim licem i čelom na zemlju, pogledima u nadi da ćemo Allah dželšanu onaj odazvat se, jer Allah tebareke ve taala opisuje oni koji bdiju noć pa kaže da li oni koji bdiju noći na seždi i na kijamu boje se sudnjega dana i nadaju se milosti svoga gospodara, reci da li su isti oni koji znaju, oni koji ne znaju, opomenu primaju samo oni koji su onaj razumom obdareni. Mimo, dakle postaj mimo noćnog namaza, imamo i sadaku, mimo sadakatul fitra, mimo zekijata u Ramazanu, sadaka otvorna, hvala Allahu dželešanu da Allah nagradi svakim dobrom halima i njegovu porodicu, njegovu suprugu, zbog truda koji ulažu da pomažu širom svijeta muslimanima, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire u našoj regiji ovdje na Balkanu i dalje mnogo toga, da im Allah dželešanu upiše u dobra djela i svima nama, ali ta vrata sadake su otvorena jer je sadaka nešto što nije usklađen nikom od nas. Nekad podavno jedan brat je u jednoj halki pitao, kaže šejh barekallahu fik, imam problema, mnogo problema, različitih problema, između ostalog onaj, imam financijski problema. Kaže mi ja njemu, rekao, zašto nisi sebi onaj svako jutro zaslužio onu dovu dvojice meleka koji kažu gospodaru moj, dadni onome, jer podari brišta onome koji udjeljuje, a uskrati onome koji ne udjeljuje, koje je škrt. Kaže, kako? Rekao, lijepo. Uzmiš jednu kasicu i svaki dan 10 feningi. 10 feningi, ne znaš koliko ti 10 feningi kada Allah te barakatala. I uvijek kad klanjaš sabah namaz, zvaži sabah namaza, neko će reći da neće prijeći novotariju. To nisu novotarije, nego je to je dobro djelo da se čovjek navikne svaki dan da odvoji od sebe 10 centi, 10 feningi ili već koliko može da odvoji da ubaci u tu kasu i onda kada dođe trenutak da se ta kasa ispuni ili petkom kad ode na džumu pa vidi sirotinju ili zna nekoga ili poznaje siromašnu ženu ili čovjeka tamo gdje ima puno djece ili poznaje jetima i da uzme te pare i da ode jedan put jeftin, jedan put mješan nekoga i da odnese te pare koje odvajaju, svako jutro odvajaju, kaže tako mi Allaha, Allah mi je otvorio vrata svojih riznica, ja ti kaže ne mogu opisati, reko možeš dadni za naše akcije pa ćeš dobro to opisati. Četvrta stvar. Lijepe se stvari završavaju istikfar. Namaz, hadž, sijela, hajr sijela, dersovi, sve se završava sa istikfarom. Evo i ovaj mjesec posta treba završiti sa istikfarom, kao što Omer ibn Abdulaziz pisao svojim namjesnicima, naređivao im da završavaju Ramazan sa istikfarom i sa udjeljivanjem sadaki. Istikfar dođe kao kruna dobrih djela, istikfar dođe kao ključ
da dobra djela budu prihvaćena kod Allaha te bareke ve taala. Adem alejhis salam kaže: "Gospodaru naš, mi smo nepravdu sebi učinili." Oni hava: "Ako nam kaže ne oprostiš, nesmiluješ se, mi ćemo biti od onih koji su propali." Ibrahim alejhis salam kaže: "I on je, dakle moj gospodar je onaj za kojeg se nadam da ćemo oprostiti moje grijehe na sudnjem danu." Kaže: "Wallazi atma'u yaghfir li khatiyati yawm al-din." Ili Musa kaže: "Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li." Gospodaru moj, ja sam nepravdu sebi učinio, pa mi oprosti. Ili Zen Nun, Yunus alejhis salam kaže: "La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ovaj ajet, ova dova je dova koju kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dova Zen Nuna u utrobi kita, kada je bio, ona ga je izbavila zbog toga što je prizivao Allaha te bareke teala i čudilo se meleci kako sa takvog mjesta dolazi onaj dova i ovaj zikr prema Allahu te bareke teala. Da se zahvalimo Allahu te bareke teala na onome što nam je darovao u ovome mjesecu. Da se zahvalimo Allahu džellešanu i da tražimo od njega oprosta za ono što smo posrnuli, a definitivno ono što je poput sehvi sežde u namazu jeste sadehatul fitr, da dadnemo pred sami onaj Bajram namaz, to jeste u zadnjem danu, u zadnjoj noći Ramazana. Allah te barek ve taala kaže: "Walitukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." A da vi upotpunite taj broj dana i da veličate Allaha onako kako vas je on uputio i da budete od onih koji su zahvalni, da bude srce zahvalno, da budu udovi zahvalni, da budemo zahvalni Allahu te barek taala koji nam je omogućio, a da ga istovremeno i molimo da nam prihvati naša djela. Peta stvar, i gledat ću onaj da samim tim onaj i završim naše večerašnje druženje, a to jeste da Ramazan bude prilika da budemo mi pobjednici. Da Ramazan iskoristimo onako kako smo iskoristili u stvari u svim onim bajtima koje smo spominjali, ali da istovremeno molimo Allaha tebareke ve teala da nam on daruje svoj kabul. Allah tebareke ve teala kaže: "Walladine yutuna ma ata wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Oni koji udjeljuju od onoga što je njima dato, a njihova srca kaže strepe kako će se Allahu vratiti. Jer su selefi molili, dakle prethodnici, molili su Allaha dželešanu 6 mjeseci da im dadne da dočekaju Ramazan. A onda posle Ramazana bi ostatak godine se bojali hoće li im Allah ukabuliti, prihvatiti ona njihova djela. Jer Allah dželešanu kaže, ako se sjećate početnog ajeta koji sam citirao i njegov završetak, ovi koji vjerite propisano je post, kao što je propisano onima koji su bili prije vas, la'allakum tattaqun, da biste se bojali. Allah dželešanu u drugom ajetu kaže u suri Al-Maide: "Innema yataqabbalu Allahu min al-muttaqin." Allah prihvata samo od Bog bojaznih. Jer Allah dželešanu od griješnika može prihvatiti samo teubu. Ali opet sve ono što se desi od, dakle, od prihvatanja ili od dobrih djela jeste teufik ili uspjeh koji Allah dželešanu daruje čovjeku. Šta je to, koji su to znakovi da su prihvaćena dobra djela? Znakovi da su prihvaćena dobra djela, da dobro djelo slijedi sljedeće dobro djelo. Da svaki musliman poslije Ramazana osjeti širokogrudnost i ljubav prema onome što je činio u Ramazanu, da to nastavi da čini poslije Ramazana. Da namaz, farz namaz i sunete upotpuni sa duha namazom, sa noćnim namazom, sa istiharom namazom. Istihara treba da nam postane sastavni dio naših života. Toliko je odluka koje ljudi donose u životu, pogrešnih odluka, i kaže šta mi bi, a što sam ovo uradio, što mi je ovo trebalo. Ali onaj ko meni istihara Allahe ma'adal, oma nedem, koja traži da Allaha istiharom, da ga Allah uputi, niti se je kajao, niti je zalutao. Zatim, teoba od grijeha koje je učinio prije, da se ne vrati u te grijehe. Jer morate znati da jedan kuranski ajet u sure Teube Allah dželešanu kaže: "Summa taba Allahu alayhim yatub." Allah im je omogućio teubu da učine, a onda su oni teube došli. Neispravno je, Imam Ahmed kaže, ne možeš reći Allahumma tub alayhi.
odnosno ne možeš reći Allahume tubtulek, ili ne možeš reći gospodaru pokajao sam se, nego reci gospodaru omogući mi, olakšaj mi i prihvati moje pokajanje, a onda se pokaj. Jer je teuba opet od uspjeha koji je Allah dželešanu dati. Zatim od znakova da je nečije djelo prihvaćeno jeste da strahuje za svoja djela, hoće li mu biti prihvaćeno. Zatim, da čovjek u svom životu uvijek bude ljubomoran za svoju vjeru, da da uvijek ima osjećaj, ako se skrnavi čast Allahove vjeri, ako se skrnavi čast Ramazana, da osjeti u prsima bol. Ako može da spriječi rukom, ako ne može neko pomeni jezikom, ako ne može ni to, onda nek to osjeti u svom srcu, u svojim prsima, u svojoj duši. Da mu bude teško kada vidi u Ramazanu da se skrnavi Ramazan, da se jedi, da se pije na javnim mjestima, da se čini ono što ne smije da se čini, da ne dozvoli u svojoj kući da se sluša ono što se ne smije sluša, da se pali televizija, da se ne smije dozvoliti da Ramazan prođe u takvim stvarima, a poslije Ramazana da ustraje na istom tome. I za kraj, molim Allah dželešanu da nas učini od onih koje on voli, ali nikako ne smijemo sebi dozvoliti da nas obuhvati samodopadanje. Ili da nam šejtan kaže, maša Allah, ja kako si lijep bio mutekija, sad se opusti za Bajram. Jer ima ljudi koji neće da piju u Ramazanu, nego poslije Ramazana. Wallahi, Allah nema potrebe sa tim tvojim dijelom. Nego trebaš da ustraješ i poslije Ramazana da ne piješ. Allah nema potrebu za onim koji u Ramazanu kaže, ja ne konzumiram kamatu Ramazana, ja neću u Ramazanu, ja hijab imam u Ramazanu, ja se ne družim, mi ne sjedimo na miješanim cijelima u Ramazanu. Allah je dik. Ramazan je samo prilika da se promijeniš. Ali ne smiješ dozvoliti da poslije Ramazana te šeitan vrati na tvoja loša djela. Jer ono što će uništiti djela jeste zasigurno licemjerstvo, pretvaranje i samodopadanje. Gospodaru naš, hvala ti koji sam dao da doživimo ovaj Ramazan. Gospodaru naš, primi od nas naš post, naš noćni namaz. Daj nam lijep završetak i Ramazana, a podari nam lijep završetak naših života. Gospodaru naš, ti nam nadoknadi ovaj mjesec drugim ibadetima poslije njega. I daj da doživimo još Ramazana. Gospodaru naš, učini ovaj Ramazan svjedokom za nas, a nikako protiv nas. Gospodaru naš, učini ovaj Ramazan da naše živote, naša tijela oslobodiš od džehennemske vatre i neka svaki iftar bude iftar za nas, da nas udaljiš od džehennema, a da nas uvediš u svoje dženevske bašče. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم جزاكم الله خير الجزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته